Kako se ovo plati rasporediti? Za početak je i onda ovo ne treba. Možete li prvi pat? Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Ja bih volio da ogasite svoj mobitel. Mi smo danas ovdje došli da čujemo Božje riječi, riječ od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I od jutros do spavanja mi pričamo sa telefon i da ne smeta sada vama i nama, nego da vaš pažljivo bude prema onom što ste došli zbog taj svrh. A počet ćemo sa učenim Kuranom. Muhammad Haliti, on bujrom neka uči jedan dio časni Kuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Prevod Emrah. U imето на Аллах, милостивиот и сомилосен. Благодарение на Аллах, милостивиот и сомилосен. Владарот на денот суден. Ние само Тебе те обожаваме и ние само од Тебе помош бараме. Упати не по патот вистински, по патот на оние врз кои ја разлеа Твојата благодат, а не по патот на оние врз кои ја разлеа омразата и кои во заблуда скршна. Jazakumullah. Sada naše djece, oni će učiti ilahija. Tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad miraka roben tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad miraka roben صلاتك النار يا حبيبي يا محمد يا شفيعي يا محمد خير خلق الله محمد يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين يا مصطفى يا إمام المرسلين يا مصطفى يا شفيع العالمين اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إبابا محمد أسكن إبابا
Kad o Džibril Allahe Resul esken, kad o Džibril Allahe Resul esken, Allahumma salli ala Nabi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Sada ja ću držiti jedan govor i na kraje, ako imate neki pitanje, vi slobodno pitate. Ako nešto vama ne bude jasno što ja kažem, vi možete slobodno pitati. Ašhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ašhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. U početak ja se zahvaljujem svi vas koji ste danas došli, koji ste putovali samo radi Boga. Ovo sastanak nije neki festival za muzika ili za zabavljanje nešto, nego samo je jedan svrh da mi ovdje sjedimo zajedno, da nešto spomenamo svog gospodara koji je nas stvorio i prema njemu ćemo jednog dana vratiti. On je taj koji je nas stvorio i on je taj koji je nama rekao kako treba da vi živite, šta treba da vi radite na ovom svijetu. Kao čovjek mi ne možemo da odredimo za svrh svoje stvorenje. Mi nismo stvoreni sam od sebe, nego Allah nama stvorio i ovo stvar je spomenuta na sve vjerske knjigama i isto ovo zadnje Božja zakon, časni Kur'an, koja kaže u Kur'anu Allah sastavio sve prethodne učenje i taj knjiga nama uputi kako treba da mi živimo. Časni Kur'an kaže Vala takfo ma lesa laka bihi ilm. O čovječe, ne zauzimajte stav u onom u čemu nemate znanje. Ova stvar je najbolja je što se tiče posljedica. Neka čovjek misli da neki stvari on nije svjesan, nije svjedok, nije vidio, on misli ona je tako pričao i ova tako vjerovao i onda on ima u sebe, u grudima nešto nosi. Ali Kur'an kaže ne smijete tako raditi, nego prvo potvrdite i direktno kada saznate, onda vama bude jasno što ste čuli, da li to je istina ili nije istina. Naš Ahmadija džemat, naša poruka je ovdje nova i još muslimani ne znaju, još većina ljudi nemaju direktnu informaciju od nas šta mi želimo, šta je naš poruka, šta je naš svrh. Ova stvar vi možete saznati od nas. Ako vi ste došli od toliko daleko mjesto, šta tražite od nas? Šta širite ovdje, šta imate vjerovanje, onda mi ćemo objasniti ko smo mi, zašto smo ovdje došli i šta hoćemo. Mi nemamo neki politički cilj.
mi nemamo nikakvi cilj da stvaramo mržnja među ljudima, nego naš cilj je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Za njega Allah kaže, on je rahmatan lil alamin. Časni poslanik bio milost za svi svjetova. On širio samo ljubav. On širio ljubav prema neprijateljima. I on oprostio svi ovi ljudi koji su istirali njih iz Makka, koji su pokušali da ubiju njega. Ali kada on dobio vlast, kada on imao moć, on rekao svima, danas ja oprostim vas. Nema nikakve krivnija. I do dan danas takav stav prema neprijateljima nije niko pokazao. Danas mi puno pričamo za demokratija ali sloboda, ali današnji svijet, današnje vrijeme, jedna nacija, kada oni uhvati i zagrebi svoje neprijatelje, oni samo kazni, ne oprosti. I ovo je naš poslanik sallallahu alaihi wasallam, koga ljudi sada pogrešno vjerovali, mislili. I čak dosta muslimani, oni tvrdi da oni su sledbenik Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali oni radi potpuno protiv njega učenja. Ako islam je zadnja vjera, onda mora da Bog napravi neki sistem, da čuva njegov učenje i da pokaže u svijetu da islam nije ovo što oni gledaju. I zato časni poslanik sallallahu alaihi wasallam najavio i rekao, na zadnji doba islama Allah će poslati jedan reformator i njegov cilj je da vrati islam opet na izvor. I izvor je časni Kur'an, izvor je časni poslanik Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I on nama nije rekao da sledite islam od mračne doba. Kao prošli put kada smo pričali u Kočani, mi smo nešto pričali o tome. I danas zato imamo neki novi naš prijatelji, možda da neki stvari ponavljam, ali neće biti nešto ovo greška za oni koji su već čuli. Naš poslanik sallallahu alaihi wasallam je zadnji poslanik kome je Bog podario zakon i taj zakon je do sudnjeg dana. Ali ljudi i kao čovjek brzo se zaboravi. I časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, u početak islama muslimani će biti dobri ljudi. Oni će širiti mir. Oni će biti najbolji muslimani. Ali rekao, poslije toga će početi jedna mračna doba za islam. I ti ljudi ne pripadaju mene i ja ne pripadam njih. Odvojaju od sebe. I onda ima jedna poznata hadis koja se pokazuje da muslimani će biti podijeljeni na 73 sekti. I samo jedna ide u džennet i 72 idu u vatru. I ovo nije neki mali stvar. Ovo je stvar koja je povezana za naš vjerovanje i koja je povezana za naš spas. I ovo svi muslimani, učeni ljudi, prije oni su rekli, ova 73. zajednica će stvoriti Imam Mahdi. I poslanik rekao, kada on dođe, vi treba da prenesite moj selam, kada on dođe, onda vi prihvatite njega. Isto tako, časni poslanik rekao za dolazak Hazreti Isa. Ali muslimani današnji doba, oni misli da će biti Hazreti Isa a.s. jedan poslanik koji je dolazio prema Bani Izraelčanima. On dolazio 600 godina prije Muhammad sallallahu alaihi wasallam i za njega časni Kur'an kaže, on bio čovjek i poslanik i on umro. Kao svi ostali poslanici su umrli. On otišao od ovog svijeta. I Kur'an kaže, Varsulan ila Bani Israil. On bio poslanik samo za Izrael. On nije bio poslanik za ostali svijet. I onda Kur'an kaže, va ataynahu al-injil. Mi smo njega podarili knjiga Injil.
Njemu nismo dali Kur'an. Kur'an je Bog dao za časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. I muslimani, oni misli da mi samo čekamo, sjedimo i kada dođe Isa sa nebu, onda ćemo riješiti svoje probleme. Ovakvo vjerovanje, ako je tačno da Isa živi tjelesno na nebu, onda treba da mi prihvatimo da Jevrije isto su pravo. Zato što Jevrije, oni vjeruju, jedan poslanik koji se zove Hazret Idris, oni kažu, on otišao tjelesno na nebu, on će sjediti prije dolazak Isusa, prije dolazak Mesija, i on će širiti kao radosni vijesti, on će reći sada je doba za dolazak Mesija. Hazret Isa a.s. kada se pojavio, tada Jevriji oni su tražili, ako si istinski Mesija, onda gdje je taj Elija, gdje je taj Ilijas, on treba da dođe sa nebu. Onda Isa a.s. rekao, Hazret Jahja, za koje se kaže John the Baptist, on rekao, on je taj Ilijas, ako hoćete prihvatiti. Ali Ilijas nije dolazio sa nebu. On bio sin od Hazret Zakrija i bio rođen kao ostali, svi. Allah kaže, on ne promeni svoje sunnat. 124.000 poslanika su došli, ali svi su došli od ovog svijeta. Nije jedan koji je pojavio se nebu. I ima dosta priče kod ostali vjere, oni kažu njihov osnivač otišao tjelesno prema nebu i on će vratiti, ali nemamo ni jedan primjer da neko vratio. Samo ima ovakve priče da je otišao, nema niko svjedok i samo sada oni hoće da povećaju svoju vjera, da kao veličaju i kažu otišao na nebu. Ali nema ni jedan koji je vratio. I ovo vjerovanje pravio velika šteta. Zato što kada vi mislite, ja ne treba da radim, dobit ću pare iz Njemačke ili od ovdje, bolj da pare ne dođe. I onda gdje je spas? I čovjek, obično kada bude bolestan, on ide kod ljekar, ako taj lijek ne pomaže, on ide opet, kaže doktor, ne ide, nisam dobro, molim promeni ovo lijek. Doktor promeni, ako opet nije zdrav, onda on misli, valjda ovo doktor nije dobro. Moramo da idemo kod neki drugi ljekar, da ozdravi. Ali muslimani, mi kažemo, vi ste koristili ovaj recept nekoliko 100 godina. Ovo je recept što ste koristili, da Isa živi tjelesno na nebu i on će doći, on će nama spasiti. Mi kažemo ne. Ovo nije Božji postupak. Nama će spasiti čovjek koja treba da pojavi među nama. I zato je časni poslanik rekao, ovo Isa koja će pojaviti, on će biti imamukum minkum, vaš imam između vaš redova. On ne dolazi od strane, on dolazi među vas da vas spasi. Naš cilj je da mi postanemo bolji ljudi. Naš cilj je da mi postanemo bolji vjernici koji treba da slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sada, na ovo doba, kada mi vidimo islam i stanje od muslimana, nama ne izgleda negdje neki nada. Ne izgleda negdje da mi pokažemo u svijetu da ovo je sada dobro, da li u Saudijskoj Arabiji je dobro islam, da li u Iranu je dobro islam, da li u Pakistanu je dobro islam, gdje oni koristi u ime Boga samo pravi mržnja. Oni ubijaju ljudi u ime Boga. Da li Bog voli tako da on stvori čovjeka i kaže, ja volim čovjek više nego majka voli svoje djetete. I da li može da on dozvoli i da pošali takvo vjerovanje, da on stvori čovjeka i dozvoli da neko ubija u ime, njegov ime da bude ubijan, njegov stvorenje. Da li ima negdje
da muslimani pričaju protiv toga, da li imaju neki zajednički stav, da oni kažu hajmo da ovi šiti i suniti mi imamo razlike, da ostanimo strane ovi razlike, a na političke nivo da mi rešimo svoje probleme. Oni ne reši, oni nemaju mogućnost, zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad god govorio probleme za muslimani, on dao samo jedno rješenje, da će Isa i Imam Mahdi, oni će rešiti ovi problemi. I zato je poslanik njemu rekao ime Hakam Adal, to znači ovo reformator, on će biti sudija, on će suditi među ljudima, među muslimanima, on će reći ovo je ispravno, ovo nije ispravno. I na druge strane, muslimani imaju razne vjerovanje. Oni kažu taj Imam Mahdi kada pojavi i poslije 40 godina će biti kiamat, onda će biti sudnji dan. I časni poslanik kaže kiamat će biti kada bude najgori ljudi u svijetu. Allah stvorio ovo sistem, svemir, i on ne voli da uništi ovo svijet. I zato on kaže kiamat će doći kada bude najgori ljudi u svijetu. I da li može da mi prihvatimo ovo vjerovanje, Imam Mahdi, jedan imam, dolazi od Boga i on pravi vjernici i onda Allah kaže dobro, sada treba da mi rešimo, da ubimo i dolazi sudnji dan. I na drugo, isto imaju vjerovanje da kada dođe taj običajni Mesija, Imam Mahdi, on će širiti islam sa silom. I tako će napraviti da u svijetu samo bude muslimani. I ova stvar isto je protiv učeni Kur'an koja kaže la ikraha fi din, nema prisile u vjeri. I ovo imam dolazio radi nas, da on spasi radi nas. Muslimani sada su zaboravili Boga. Ako mi uzimamo ovdje, koliko imaju koji idu u džamija, koji obavljaju namaz, ili ako obavljaju namaz, koliko oni promijeni svoj život. I zato bio neophodno da pojavi Imam Mahdi među muslimanima i ovo vjerovanje se nalazi kod svih muslimana. I njegov zadatak je bio da očisti islam od novtarija. I svi ovo novi stvari, sve nove vjerovanje koje su ušli među muslimanima tokom stoljećama, njegov bio zadatak da on očisti i nama kaže sada treba da mi uzimamo islam od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Islam je jedna čista vjera, kao jedna čista ogledalo. I ovo ogledalo sada nije čista, sada je muslimani su bacili dosta prašina na ovo gledalo. Imam Mahdi šta je radio, on samo briši ovo prašina da svijet vidi prava slika islam. Samo ovo bio njegov zadatak. I ljudi ovdje širi propaganda kao da mi ne verujemo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, mi smo prihvatili neki drugi čovjek, ali ovo je samo laž. Ovo drugi čovjek, on rekao, ja sam sluga od časnih poslanika. On služio islam, napisao više od 80 knjiga i rekao ovo znanje što je Allah mene podario, ovo je samo jedan kap od znanja od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I rekao šta god, ja sam dobio ovo vrline, ovo sam dobio kroz časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio moj učitelj, koji je bio moj poglavari. Od njega ja sam ovo uzio. I zato ovo poruka je vrlo važna poruka, zato što ova poruka je vezana za naš spas. Naš džemat bio osnovan u 23. mart 1889. godine u jedno malo mjesto koje se zove Kadian, ovo se nalazi u Indiji. I Hazrat Mirza Ghulam Ahmad je tada osnivao ova zajednica,
prvi dan 40 ljudi oni su prihvatili i u njegovom životu on imao pola miliona sledbenika i tada džemat se nalazio samo u Indiji i sada poslije 125 godine džemat već stigao preko 200 država i u džemat mi imamo sada hilafat, jedan duhovni vođa i ovo isto bio predskazanje od časnih poslanika koji je rekao na kraju je njegov doba, na kraju je islam, opet postati hilafat, to znači jedan duhovni vođa koja bude kao simbol za jedinstvenost islama i jedinstvenost muslimana i ovo njegov zadatak i njegov titul i nije politički, nego samo duhovni. I ovo hilafat što mi imamo uopšte nema nikakve veze sa politikom, nego ovo je čista duhovna institucija i on nama vodi, on nama uputi i kao sam tada rekao, Imam Mahdi rekao ja sam došao samo zbog dva svrh. Jedan, da ljudi su zaboravili svog gospodara i rekao ja sam došao da otklonim ovo jaz što sada postao među čovjek i među Boga. I drugo, on rekao treba da mi služimo čovječanstvo koliko mi možemo. I ovo je jedan svrh za jedan vjernik. I on treba da bude takav da obožava svog gospodara i služi čovječanstvo i da ne pravi nikakvi rat. I ovi muslimani koji ubijaju bilo kome u ime Boga, oni radi protiv učenja islama, zato što islam nama uči da pomažemo ljudi. U početak islama ljudi su dali život samo zbog vjerovanja. Oni nisu bili krivi, nisu ubili nikoga, nisu pravili nered, samo su rekli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nema drugog Boga osim Allah i Muhammad je njegov poslanik. Onda ovi nevjernici, oni su napadali, oni su ubili, samo radi toga. Ali na ovo doba, kada ovo svetlost od časnog poslanika je već daleko od nas i svetlost od njegov sahaba, sledbenik je daleko od nas i oni su sada u mraku i zato oni tako radi. I svaka vjera je tako bio. Ako uzimamo krišćanstvo, u početak krišćanstvo, oni krišćani koji su prihvatili Hazrat Isa a.s. oni su dali život. Oni su bili, ovi neprijatelji su mučili, ali šta je bio njihova krivnja? Oni su samo prihvatili Isa, ali Isus. Ali poslije, kada oni su pokvarili, onda krišćani su ubili u ime krišćanstva. To znači, u početak svake vjere, ljudi kada prihvati, oni budu dobri, oni pomažu ljudi i čak ako oni budu ubijani radi Boga, oni budu spremni. Ali poslije, kada se pokvari, onda tako bude da oni hoće samo da ubijaju u ime Boga. A to Bog ne dozvoli. I ovo bio razlog, zato Allah poslao Imam Mahdi radi nas i vi imate potpuno pravo da provjerate, pročitate. Mi imamo web strana na makedonskom jeziku, imamo mnogo knjige i sada inšallah možemo da ovako sastavimo, da sjedimo, da popričamo, ali stvari o tome. Naš cilj je da jedan musliman ne ostane samo musliman po imena, nego ostane musliman u praksa. Ako mi kažemo la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, to ne znači da mi zaboravimo Boga i zaboravimo poslanika, nego treba da taj la ilaha illallah uđe u naše duše, da obavljamo namaz, da sledimo časni poslanik, da pošalimo darud i salavat na njemu i da svaki dan da postanemo bolje čovjeka. Časni poslanik
sallallahu alaihi wasallam rekao, ako svaki dan bude isti dan za vas, onda kaže, vi ste u gubitak. I kaže, ako ste u gubitak, onda smrt je bolje za vas. To znači, i zato je Kur'an kaže, valal ahiratu khairul lak minal ula. O poslaniče, svaki čas koji dolazi je bolje za tebe, za ovog čas što je već prošao. To znači, na svaki trenutak časni poslanik sallallahu alaihi wasallam na duhovni način on putovao prema Boga i svaki dan je bio još bliže prema Gospodaru. I nam je rečeno da mi slijedimo časni poslanik. To znači, ako danas samo grešili, sutra dan ne smijemo da ponavljamo. Ako danas samo svađali sa nekome, ako smo psujeli, sutra dan ne smijemo, nego da postanemo bolje čovjek. I preko sutra još bolje. I ovo je jedan poruka za svakog muslimana i ovo musliman koja voli časni poslanik. Inače, svaki bi rekao, ja volim poslanik, on je naš učitelj, on je naš poglavar, ali ljubav se vidi ako mi slijedimo. Ako ne slijedimo poslanika i samo pričamo, ja volim, Allah kaže to ne vrijedi. Zato treba da slijedimo poslanika i treba da prihvatimo njegov sve naredbe i ovo bio njegov naredba na ovo mračno doba. Allah će poslati jedan Božje svetlost kroz dolazak Imam Mahdi, običani Mesija. I ovo svetlost koja je pojavio prije 125 godina već je stigao do vas. I ne dozvolite sebe da dalje budete u mrak, da budete u svetlost i prihvatite ovo Božje svetlost. I onda, inša Allah će vama podariti dosta Božje nagrada. I najbolje Božje nagrada je kada Allah bude zadovoljan sa čovjekom. I časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, taj imam i običani Mesija, on će podijeliti bogatstva, a ljudi će odbijeti. Hoće oni misli, kada zato što oni kažu ovo Imam Mahdi koje mi vjerujemo, nije taj, i taj običani Mesija kada dođe, on će podijeliti ovako materijalna bogatstva. Ali oni ne znaju, ovi preskazanje imaju metafor. Duhovni ljudi, poslanici, svaki poslanik dolazi da podijeli bogatstva, ali taj bogatstva bude duhovna bogatstva, taj bude duhovno znanje. I ljudi samo odbijaju duhovno znanje. Materijalna bogatstva ne odbijaju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako jedan čovjek on ima jedna dolina zlato, on bi volio da ima još jedna. I rekao, čovjek je toliko pohlad za ovo svjetska bogatstva, i rekao, samo prašina od grob može da njemu siti. Da dok je živ, on voli ovo i ono, hoće da ima jedna kuća, dvije kuće, jedan auto, dvije auto. Do kraja života samo imaju, većina ljudi imaju brige za ovog svijeta i nemaju brige za drugi svijet, koja je većina. Koliko mi imamo brige za ovo tijela, od jutros do na večer. Čovjek samo misli da radim ovo i ono, možda ovako bi više zaradio, ovako bi imao više pare, ali ne mislimo za duh. Ako je duša bogatstva, ako duša je bogati, onda nema nikakva strah. I to treba da mi obogatimo svoje duša. Imam Mahdi i sad došao i podijelio ovo bogatstva i sada u njegovo ime mi podijelimo ovo bogatstva. Ovo je duhovno bogatstva, nije materijalna bogatstva. I imam kada dolazi, on zove ljudi prema žrtvovanju.
Imamo primjer od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je bio najbolji čovjek u svijetu i na vrh što se tiče svih Božjih poslanika, ali on kada je dolazio, on zvao prema žrtvovanju, a nije bio toliko lagano da čovjek kaže o poslanik došao i nam ja prihvatim, nego su prošli kroz mučenje, kroz probleme, dali su život, napustili su porodice, odvojili su žene, ali radi istina oni su bili strpljivi, oni su bili čvrsti. I zato na ovo doba nemamo toliko, Bog ne traži toliko žrtvovanje kako muslimani su dali u početak islama. I neka Allah nama uputi da mi postanemo njegov robovi. Ako čovjek postane Božji rob, onda ovo je najbolje jedna trgovina koja mi možemo da nabavimo. Neka Allah nama uputi i ovo dova što mi učimo svaki dan, ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. I ovo je pravi put koja vodi prema Boga, ovo je pravi put koja vodi prema njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I onda ćemo postati takvi ljudi koji kada oni bi živili, njihov život bio dobrobit za čovječanstvo i kada oni idu kod Boga, Bog bude zadovoljan sa njih. Neka mi budemo među ovim ljudima koji budu zadovoljni sa Boga, naš gospodara, i on bude zadovoljan sa nama. Ja sada ovo završavamo svoje ovo riječi. Kao sam prije rekao, ako ima neki pitanje, ako ima neke stvari što nisam objasnio, može da vi pitate ako imate pitanje. Da li je sve jasno što sam pričao? Molim? U redu? Dobro. Neka razmislite o tome što sam pričao, uzimate knjige, neki su već uzeli i ovo knjige nije samo da nosite, stavite negdje, nego prolistate, pročitate. I sada mi prvo učimo dua i poslije evo kraje samo ovi djece hoće da još uči jedne ilahije, poslije dua i poslije inšallah ovo ručak je spreman, onda ćemo jesti i da malo družimo, da popričamo. Dua. Amin. Buyurun samo ovo još jedan ilahija, kratko. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Bakar Allah hidayet nanaya barda basabaliste emre Resuli Muhammadi Allah eskoru peygamberi Bakar Allah hidayet nanaya barda basabaliste emre Resuli Muhammadi Allah eskoru peygamberi emre Resuli Muhammadi Allah eskoru peygamberi O İslam'dan o dini O İslam'dan o spas O İslam'a Mesih kavelar
je samo te manga. O Islam dano rodini, o Islam dano maro spas, o Islam besika bela, Allah je samo te manga. O Islam besika bela, Allah je samo te manga. Wakati kabilo, o Islami zapelo, Imam Mahdi kabilo, o Islami jebilo. Wakati kabilo, o Islami zapelo, Imam Mahdi o Islami živilo, Imam Mahdi javilo, o Islami živilo. Magentu mene Allahe, sar tepene dikenale, iako devlena dikena, oftu mente dikela. Magentu mene Allahe, sar tepene dikenale, iako devlena dikena, oftu mente dikela, iako devlena dikena, oftu mente dikela. O tu manso bajana dalam Allahi emma nisan o sebsa muslimanya. O tu manso bajana dalam Allahi emma Svenskar muslimanja, Emamen Nisa, o Svenskar Ahmedije, Emamen Nisa, o Svenskar Ahmedije. Nare Tekbir! Allahu Ekber! İslam Ekberiyet! Zindabad! İslam Ekberiyet! Zindabad! İslam Ekberiyet! Zindabad! Nare Tekbir! Allahu Ekber! Thank you.